Sinoć je zadrugu Sedam elita napustila Vanja Živić. Naime, voditelj je takmičarima saopštio rezultate glasanje, a najmanji broj je imala Vanja Živić koja je odmah morala da napustili elitu. Sada ćemo dobiti procente, jedna osoba ima 58%, druga 35%, pa onda 10% i 1%. Najviše glasova ima Miljana Kulić, pa Aneli Ahmić, treća je Poršelina Blinda, u eliti ostaje Slađa Lazić, Slađa Bošković je također izdominirala, Vanja Živić napušta elitu, saopštio je voditelj, a takmičari su skočili da je grle, među prvima je bio reper Nenad Aleksićša. Vanja je ubrzo nakon napuštanja Bele kuće otišla u studio gdje je prokomentarisala svoje učešće u eliti. U kući je ludilo, energija je naelektrisana, to je luda kuća, vidjet ćemo šta će biti. Ja ni o kome nisam promenila mišljenje i sve što sam rekla Ivanu i bebici nisam promenila mišljenje. Mislim da će biti ludilo ovih dana, sigurno ne očekuju haus koji sledi zbog podele budžeta, rekla je Vanja koja je a neočekivanog vođu i na taj način najavila zanimljivu nedelju u realitiju.